Fudbalska škola AS zaslužuje sva priznanja za organizaciju ovog turnira međunarodnog karaktera, a Novi Pazar će pružiti svu neophodnu podršku mladima koji će biti učesnici na 8. Balkanskom turniru, jer je to osnovna i izvorna obaveza našeg grada. Grad Novi Pazar kao generalni pokrovitelj ovoj manifestaciji ima čast i posebno zadovoljstvo što će biti domaćin mladim fudbalerima gde će prevladavati takmičarski duh uz poseban akcenat na antirasizam, a propagiranje fair playa. Ovo je jedna od retkih prilika da nam u goste dolaze najtalentovaniji fudbaleri Partizana, Sarajeva, Železničara i ostalih renomiranih fudbalskih centara, što daje još veći kredibilitet ovom takmičenju i priliku da ljudi iz svih krajeva naše zemlje i regiona budu naši gosti, a što automatski ima priliku i poboljšanje turističkog aspekta, gde je upravo gradska turistička organizacija usmerila sav svoj kapacitet da naš grad postigne posebne rezultate na tom polju, a posebno ugostiteljsko-hotelski objekti. Ovo je samo jedna od dokaza da je grad Novi Pazar partner svim mladim sportistima, a ova manifestacija mladosti i sporta ima izuzetan značaj za naš grad, što ćemo mi iz gradske uprave zadužene za ove oblasti u svom budućem radu maksimalno podržavati i biti most saradnje u interesu omladine Novog Pazara, kaže se u saopštenju za javnost koje potpisuje Edin Guđević, član gradskog veća Novog Pazara.